Cilj javnog rada, podrška samostalnom životu osoba sa invaliditetom, čija je vrednost oko 8,4 miliona dinara, je stvaranje mogućnosti za aktivno učešće osoba sa invaliditetom u životu lokalne zajednice i unapređenje kvaliteta života tih osoba. Kad je počeo taj projekat, to je postao uvod u, da kažem, samostalni život moj. Do tada sam uvek morao da tražim pomoć od raznih ljudi, prijatelja, porodice. Sa početkom ove saradnje sa Milanom mogu se sam da odlučujem, da tako kažem, o nekim svojim stvarima, znači o svojim potrebama, gde on bio, znači, tu da bukvalno bude moja produžena ruka. Projektom je angažovano 48 nezaposlenih osoba, a lokacije predviđene za sprovođenje javnog rada nalaze se na teritoriji 13 opština, 6 u Beogradu, 4 u Nišu, zatim u Jagodini, Čačku i Leskovcu. Moj posao personalnog asistenta je da pomognem korisniku, osobi sa invaliditetom, u ovom slučaju Nenadu, u stvarima koje on osmisli i organizuje, a ne može fizički sam da izvede. I onda ja tu dođem kao njegova desna ili produžena ruka. Jedna od prednosti projekta personalnih asistenata je i to što je njime pružena podrška u sprovođenju zakona o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom. U 2011. godini iz sredstava budžetskog fonda za podsticaj i zapošljavanje osoba sa invaliditetom biće izdvojeno oko 800 miliona dinara za različite mere i programe podrške za zapošljavanje, kao i druge mere koje su u funkciji zapošljavanja i unapređenja položaja osoba sa invaliditetom na tržištu rada.